Deco, izvolite uđite, upoznajte moju kuću. U njoj ima mesta za sve moje drugare. U dvorištu imam garažu za moj auto i jedan bunar u hladu drveta. Sastavite Nodi kućicu sa vašim drugarima. Čekam vas sa igračkama u Beogradu, Tržni centar Imago, Shopping centar Ušće, Delta City, Mercator centar Novi Sad, Mercator centar Niš, Roda centar Kragujevac, Roda centar Šabac. Drugari, imam novo iznenađenje za vas. Nodi koferče, 3 pazle, 2 lutkice za prstiće i 3 DVD naslova od kojih je jedan čarobna četkica iz najnovijeg serijala Nodi u zemlji igračaka. Hej, Nodi! Nodi! Nodi koferče. Čekam vas sa igračkama u Beogradu, Tržni centar Imago, Shopping centar Ušće, Delta City, Mercator centar Novi Sad, Mercator centar Niš, Roda centar Kragujevac, Roda centar Šabac. Hej, Nodi! Nodi! Deco, stigle su nove Nodi Celebrating 60 Years igračke. Nodi i prijatelji za sve vaše prstiće. Čekam vas sa igračkama u Beogradu, Tržni centar Imago, Shopping centar Ušće, Delta City, Mercator centar Novi Sad, Mercator centar Niš, Roda centar Kragujevac, Roda centar Šabac. Nodi i prijatelji za sve vaše prstiće. Hej, Nodi! Nodi! Stiže Nodi sad. Hej, Nodi! Nodi! Kaži sad ura! Hej, Nodi! Nodi! Stiže Nodi sad. Hej, Nodi! Nodi! Kaži sad ura! Igraj se sa nama sad, spremi se i pravo u grad. Ura! Nodi u zemlji igračaka. Hej, Nodi! Nodi! Stiže Nodi sad. Hej, Nodi! Nodi! Kaži sad ura! Hej, Nodi! Nodi! Stiže Nodi sad. Hej, Nodi! Nodi! Kaži sad ura! Igraj se sa nama sad, spremi se i pravo u grad. Ura! Nodi u zemlji igračaka. Nodi i velika igranka